Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Njujorku na marginama zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija sa šefom mađarske diplomatije Peterom Sijartom o zajedničkim planovima za još snažnije ekonomsko povezivanje Srbije i Mađarske. Vučić je bio i na prijemu koji je priredio vicepremijer i ministar spoljnih poslova Ujedinjenih Arapskih Emirata šeik Abdul bin Zayed Al Nahyan i tom prilikom ponovio značaj koji Srbija pridaje partnerstvu sa Emiratima. Predsjednik Vučić je saopštio da je i ovaj susret potvrdio bratske odnose između naših naroda, dok će budući projekti samo dodatno učvrstiti neraskidivo prijateljstvo Srbije i Mađarske. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko rekao je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić imao hrabar govor u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, navodeći da je Srbija jedina zadržala svoje stavove i nije dozvolila uticaj Zapada. Bocan Harčenko je dodao da zna koliko je za Srbiju teško da brani svoje stavove zbog pritisaka Zapada, posebno stav o autonomnoj pokrajini Kosovu i Metohiji. Istakao je da će Rusija kao stalna članica Saveta bezbednosti UN zadržati svoj stav prema Kosovu i Metohiji, navodeći da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ostaje osnovni teren rasprave o južnoj srpskoj pokrajini. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas da su obezbeđene dovoljne količine gasa i da, kako je i obećano, poskupljenja ovog energenta i električne energije za domaćinstva neće biti tokom zime. Ona je to rekla nakon potpisivanja sporazuma o snabdevanju gasom tokom zimske sezone sa azerbejdžanskim ministrom energetike koji je zaključen danas u Beogradu. Istakla je da je Srbija uradila sve da zaštiti privredu tokom energetske krize i dodala da je dobar deo tereta ponela sama država, zatim i energetske kompanije. U Novoj Pazovi je otvoren 17. regionalni sajam privrede na kojem učestvuje preko 120 izlagača. Manifestacija je okupila lokalne i regionalne privrednike, proizvođače, preduzetnike, predstavnike škola, a sve u cilju predstavljanja proizvoda i usluga. Regionalni sajam je otvorio dr. Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam, a tokom ceremonije svečanog otvaranja gostima su se u svojstvu organizatora obratili direktor Regionalne privredne komore Sremska Mitrovica Predrag Mujkić, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kao i gost Vojin Mitrović, ministar privrede i preduzetništva Vlade Republike Srpske. Drugog dana sajma održava se i sajam zapošljavanja, gdje više od 20 uspešnih kompanija predstavlja ponude za zapošljavanje. Ova inicijativa nudi preko 450 slobodnih radnih mesta, omogućavajući posetiocima da pronađu posao ili uspostave kontakte sa poslodavcima. U nastavku kultura, umetničko udruženje Nova Pazova organizuje 10. umetničku koloniju I ja volim Novu Pazovu povodom Dana kolonista. Preko 40 umetnika, članova udruženja, prijatelja i gostiju ove subote stvaraće u delu saborišta u Tršiću. Kako je za radio televiziju Stara Pazova rekla Ljiljana Sekimić, predsjednica umetničkog udruženja Nova Pazova, želja je da se umetnička manifestacija malo izmesti i bude organizovana i u podnebljima sa kojih su u prošlosti sugrađani dolazili ili naseljavali Pazovu kao kolonisti. Tršić je dobra priprema za ono što planiraju u narednim godinama održavanja kolonije i prilika da umetnici nošeni novom energijom podare publici mnogo dobrih slika. Poslednji septembarski vikend u Staroj Pazovi donosi proslavu obeležavanja 140 godina od rođenja Vladimira Hurbana Vladimirova, evangeličkog sveštenika, pisca i kulturnog stvaraoca u ovoj sredini, gde je rođen, živeo i stvarao. U petak će u pozorišnoj sali sa početkom u 20 časova biti odigrana njegova predstava Smetovi u izvođenju pozorišta iz Kisača. Za subotu je najavljen međunarodni simpozijum u Starom parohijskom domu, gde će od 10 časova govoriti stručnjaci i poznavaoci života i dela VHV ne samo iz Srbije, već i iz inostranstva.
U ovom prostoru biće otvorena i izložba koju priprema Katarina Vereš, koja se dugi niz godina bavi proučavanjem lika i dela Vladimira Hurbana. U nedelju će također sa početkom u 10 časova u Slovačkoj evangeličkoj crkvi svečano biti bogosluženje koje će izvršiti Jaroslav Javornik, biskup Slovačke evangeličke crkve u Srbiji. Organizator proslave obeležavanja jubileja je crkvena opština Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi uz podršku svih ostalih institucija i opštine Stara Pazova. Kako najavljuje EPS, sutra će bez struje ostati potrošači u pojedinim ulicama u Belegišu, Starim Banovcima, Novoj i Staroj Pazovi. Tačan spisak svih ulica možete pogledati na našem sajtu rtvstarapazova.rs. U organizaciji Saveza Srbije za dizanje tegova 21. septembra u sportskom centru Dudove šume u Subotici održano je prvenstvo Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom takmičenju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažen rezultat. U kategoriji do 67 kg telesne težine, a starosnoj grupaciji veterana M3 od 45 do 49 godina, Siniša Tanasković je osvojio prvo mesto, a u generalnom plasmanu u relativu u konkurenciji svih veterana u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon Tanasković je osvojio 3 druga mesta, dok je u apsolutu u konkurenciji svih veterana u disciplini trzaj osvojio 2. mesto, a u disciplinama izbačaj i olimpijski biatlon 2 treća mesta. Siniši je ovo 11. uzastopna titula veteranskog šampiona Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Sutra nakon hladnog jutra bit će sunčano i veoma toplo, čak do 33 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.